Pažnja, pažnja za sve koji planiraju ove godine da idu na more kolima. Ukoliko za svaki slučaj želite da proverite da li vam radi klima, budite spremni da ćete u nekim servisima zateći i ovu objavu. Servis neće vršiti uslugu servisiranja klima uređaja na vozilima zbog trenutne nemogućnosti dobijanja dozvole od Ministarstva ekologije. I na jedan način serviseri o donošenju te uredbe nisu o njoj obavešteni, niti o samoj uredbi, niti o tome šta su njihove zakonske obaveze. Mi smo za tu proceduru kao udruženje prvi put čuli 2022. godine. Uredbom koja je stupila na snagu 2014. a 2016. godine i uredba o sertifikaciji lica koje obavljaju određene delatnosti u vezi sa supstancama koje oštećuju ozonski omotač i određenim fluorovanim gasovima sa efektom staklene bašte, dokument kojim je omogućeno isticanje A i B sertifikata. Tokom 8 godina primjene propisa, kako su naveli u Ministarstvu zaštite životne sredine, organizovane su obuke za sticanje sertifikata A i B u 5 gradova. U Nišu, Novom Sadu, Beogradu, Kragujevcu i Kaću. Budući da tokom 8 godina nije bilo nikakvih novina u propisima, kao i da su organizovane obuke za zainteresovane strane, ne postoji ni jedan razlog za prepreku u procesu pribavljanja sertifikata. Na čemu apelujemo, to je da se što pre otvori što više trening centara gde može da se stekne obuka, više razloga tome, liste čekanja su vrlo dugačke. Ministarstvo je neki dan izašlo sa obaveštenjem da je od 2016. godine do danas 500 i nešto ljudi prošlo obuku. Naša procena je da preko 15.000 ljudi treba da prođe obuku tom dinamikom. Ni za 30 godina nećemo uspjeti da obučimo sve ljude. U ovoj situaciji jedini koji imaju korist prema rečima Udruženja autoservisa Srbije su nelegalni autoservisi koji se snabdevaju gasovima na crno. Jedini koji u svemu tome vidi nekakvu korist, to su oni koji rade nelegalno i koji love u mutnom. U ovom momentu ono što mi primećujemo kao udruženje, ono što nam kolege sa terena javljaju, to je da nelegalni servisi koji nisu registrovani, a po nekim podacima našeg udruženja u ovoj državi postoji više nelegalnih nego legalnih servisa, znači na nekih 7.000 legalnih registrovanih radionica postoji još toliko nelegalnih po malim garažama. Ukoliko se prekrši ova regulativa, kazne za pravna lica su od 500.000 do 1.000.000 dinara, a za preduzetnike su od 250.000 do 500.000 dinara. Anđela Janković, Televizija Nova.